Tigar AD sa svojim uslužnim entitetima i njihovim kadrovskim i proizvodnim potencijalima na tržištu usluga nudi svoje kapacitete na višem nivou od konkurentskih ponuda. Decenijama unazad u Pirotu se razvijao gumarski biznis. Paralelno sa rastom i razvojem tog biznisa rasle su i potrebe za raznim vrstama servisa. Tako danas govorimo o Tigar ugostiteljstvu, Tigar poslovnom servisu, Tigar Inkonu, Tigar obezbeđenju, Tigar Tursu. Svi ovi servisi danas postoju kao samostalne firme u okviru korporacije Tigar. Poslovni servis bavi se lokalnim, domaćim i međunarodnim transportom. Svojim komitentima nudi sigurnost, pouzdanost i konkurentne cene usluga. Poseduje sopstveni vozni park i službu održavanja. Pored catering i hotelskih usluga, Tigar ugostiteljstvo bavi se i proizvodnjom i distribucijom toplog obroka. Ja sam Dragan Zatanović, radim kao glavni kuvar u kuhinji od 31 godinu. Spremamo hranu, gotova jela kuvana, jela po poručbine, rošti, sve specijalitete, znači sve što je za potrebe naše fabrike, za potrebe Tigar Tajersa, za potrebe Big Tigra, ova fabrika nova što se gradi. Crveni krst spremamo isto njima, za građanstvo, catering, znači otvorena kuhinja 24 sata i vikendom, znači non stop radimo. Razvijeni kadrovski i proizvodni potencijali doprinose kvalitetu u delu pripreme i posluženja hrane. U delu prerade mesa implementiran je HACCP sistem. Tigar Inkon pruža široku lepezu usluga uz kvalitet izvršenih radova i poštovanje rokova. Bavi se građevinskom, zanatskom i stolarskom operativom i servisima. U izgradnji industrijskih objekata, stanogradnji i zanatskim uslugama koristi savremene tehnologije i materijale, vrši usluge čišćenja, održavanje objekata i zelenih površina. Fizičko-tehničko obezbeđenje i zaštita imovine i objekata predstavlja primarnu delatnost Tigar obezbeđenja. Takođe, obavlja stručne poslove u oblasti zaštite na radu, bavi se protivpožarnom zaštitom i servisiranjem i ispitivanjem vatrogasne opreme. Tigar obezbeđenje vrši uslugu servisiranja svega, komplet protivpožarne opreme na teritoriji cele Pirotske opštine sa tradicijom dužom od 30 godina. Tigar Interrisk bavi se posredovanjem po svim vrstama osiguranja korporacije Tigar, zavisnih preduzeća i radnika Tigra. Ako planirate odmor ili tražite novu destinaciju, Tigar Tours je prava agencija za vas. Takođe, pruža usluge rezervacije avionskih karata, hotelskog smeštaja i druge turističke usluge. Dobre stvari se događaju samo kada se planiraju. Isplanirajte vaše potrebe i obratite se uslužnim entitetima Tigar AD. Imaćete pošten odnos, partnerski dijalog, visok nivo razumevanja i kvalitetnu uslugu.